Poštovani predsjedniče partije, poštovani politički direktore, poštovani članovi izvršnog odbora i članovi predsjedništva, također i dragi prijatelji diplomatskog hora, poštovani sugrađani i sugrađanke, dobrodošli na pobjedničku konvenciju DPS-a. A sada ću održati jedan mali govor iz srca. Zadovoljstvo je biti dio tima koji svojim predanim radom ide u sigurnu i ubjedljivu pobjedu. Naša partija je lider i jedina partija koja ima sve neophodne kapacitete da preuzme odgovornost za budućnost naše djece. Zašto smo lideri? Zato što imamo rezultate i zato što imamo djela i zato što imamo sljedbenike. Kapacitete za nastavak mnogobrojnih značajnih projekata koji naš grad predstavlja u najljepšem svjetlu. Ne samo u državi, već mnogo šire. Za razvoj svih velikih kulturnih i sportskih potencijala koji krase naš grad, za unapređenje poslovnog ambijenta koji će sigurno osigurati veliki broj radnih mjesta. Vaš dolazak u ovolikom broju je siguran znak za kvalitet, hrabrost, kompetentnost i iskrenost. Ovdje moram dodati i povjerenje koje mi godinama gradimo. Pobjeda 17. aprila će biti pobjeda svega onoga što Tivat baštini kroz vijekove, a što je istovremeno utkan u evropsku vrijednost koje DPS dosljedno razvija. To je pobjeda napretka, demokratije, održivog razvoja i poštovanja svih građana. Bez podjela po vjerskoj, nacionalnoj ili bilo kojoj drugoj osnovi. To je nama strano. Iza nas stoje rezultati kojima se ponosimo. Naš izborni program jasno predstavlja namjeru da tim putem nastavimo osnaženim mladim i stručnim ljudima koji Tivat nosi u srcu. Ostaje mi da vas pozovem da u nedjelju dostojanstveno i odgovorno ispunimo našu građansku dužnost. A svima onima koji stoje zajedno sa našom partijom obećavamo veliku pobjedu koja će osigurati da ovaj grad nastave da vode nikad jači nego danas. Oni koji to znaju najbolje, najhrabrije, sa najjasnijom vizijom za svjetlu budućnost Tivta. Za Demokratsku partiju socijalista i za Evropski Tivat u pobjedu 17. aprila. Naprijed! Hvala.